Mnogo je preduslova za razvoj turizma, uhan, pijesku, vazdušna banja, geografski položaj, kulturno-istorijske vrijednosti. U ovoj lokalnoj zajednici, međutim, niko se organizovano ne bavi ovom djelatnošću, a ne postoji ni opštinska turistička organizacija. Zagovornika razvoja turističke ponude ipak ima. Zagledani u izgradnju ski centra igrišta i u Han pijesku očekuju mnogo. Zato se mladi preduzetnik Ratomir Borković vratio u rodni kraj. Gotovo svakodnevno u skladu sa svojim imenom vodio je vlastite borbe otići ili ostati. Zov zavičaja ipak vratio ga je sa australijskog kontinenta. Mnogo bolje ovdje. Ovdje stvarno ima smisla i za život i za sve. Samo malo nam trebaju neke te nijanse za tu budućnost, samo da se neko posveti toj omladini. A razumijevanje izostalo sa svih adresa. Uz pomoć roditelja i prijatelja, međutim, za manje od 2 godine Ratomir je svojim rukama izgradio planinski raj. I ne samo to, omogućio je zapošljavanje mještana. Trenutno sad zapošljavam 14 i tu sam ja 15. majka, glavni borac 16. To je ozbiljna firma. Pa ozbiljna firma, Sanja. Borimo se, baš junački. Navikao od rođenja na težak rad i borbu, bez obzira na ignorisanje nadležnih, Ratomir se ne zaustavlja. Počinje i izgradnju spa centra i kategorički poručuje: ostajem ovdje, hoću da pokažem da se može.